da, jeste dobro, ste svi na mailu, tako yes, da gledam da, ove aplikacijone forme. To je već nešto novo, to tek krećemo, evo, od ove godine, od prošlog mjeseca smo zvanično jedina organizacija u Bosni i Hercegovini koja je ovlaštena za distribuciju te kartice i sada smo u fazi izrade web stranice, promotivnih materijala, kontakte, ostvarujemo sa biznis sektorom, javnim sektorom, sa ministarstvima, opštinama i tako da onaj, još pošto je ta kartica, to je, mogu reći slobodno da donosimo najbolji omladinski program za mlade u Bosni i Hercegovini, Erasmus Plus jeste najveći i dobar, ali mislim da je omladinska kartica nešto što mlada osoba, kada bude dio tog programa i dobije karticu koja je benefit kartica, da ostvari popuste, da ode u kino, pozorište, da koristi javni transport sa nekim sniženim cijenama. I pričamo onda o mladim ljudima od 15 do 30 godina. Svi mladi ljudi imaju pravo na tu karticu i mogućnost da je dobiju, znači razlika od studentske neke kartice gdje morate biti student. Tako da mislim, bili smo baš u posjeti sad za vikend kolegama u Crnoj Gori koji već 2 godine sprovode taj program u Crnoj Gori. Oni imaju super iskustva i oni su evo za zadnje 2 godine uspjeli preko 7.000 korisnika te kartice da omoguće da mladi ljudi, 7.000 mladih ljudi u Crnoj Gori koristi tu karticu. A sam program je u stvari u 38 zemalja, Evropska omladinska kartica se realizuje u 38 zemalja i na preko 70.000 prodajnih mjesta 6 miliona korisnika te kartice može da koriste popuste. Tako da će mladi ljudi iz Bosne sada imati tu priliku da kada putuju u Njemačku, Španiju, Englesku, Hrvatsku, Crnu Goru, Srbiju, da ostvaruju te benefit, jer ta kartica je benefit kartica i u Bosni i Hercegovini, ali i u svim zemljama gdje već postoji uspostavljen sistem.